Proces protiv Jovice Stanišića i Frenka Simatovića počeo je 2003. njihovim izručenjem Haškom tribunalu. Na teret im se stavljalo organizovanje, pomaganje i podstrekivanje na činjenje zločina u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, uglavnom kroz kontrolu nad jedinicom Crvene beretke. 2013. donesena je prvostepena presuda. Pretresno vijeće smatralo je da tužilaštvo nije dokazalo krivičnu odgovornost ni Stanišića ni Simatovića. Podsjećajući na zaključak da takva vrsta pomoći crvenim beretkama nije bila dovoljna da predstavlja krivičnu odgovornost pomagača i podstrekivača, većina vijeća nije mogla zaključiti da su optuženi odgovorni za pomaganje i podstrekivanje na zločine koje su počinili Srpska dobrovoljačka garda, policija sa Ukrajine, Škorpioni i druge grupe. Nakon žalbe tužilaštva, žalbeno vijeće je 2015. zaključilo da prvostepeni sud nije adekvatno ustanovio činjenice, niti adekvatno primijenio pravo. Žalbeno vijeće usvaja žalbu tužilaštva uz izdvojena mišljenja sudija Adjusa i Afanđa i ukida odluku pretresnog vijeća da oslobodi odgovornosti Stanišića i Simatovića. Dalje, vijeće naređuje da ponovi postupak protiv Stanišića i Simatovića po svim tačkama optužnice. Time se postupak potpuno vratio na početak. Ponovo je trebalo saslušati svjedoke i izvesti ostale materijalne dokaze. Novom prvostepenom presudom Stanišić i Simatović proglašeni su krivima, ali samo za zločine u Bosanskom Šamcu, te su osuđeni na po 12 godina zatvorske kazne. Pretresno vijeće zaključuje da su optuženi pružili praktičnu pomoć, što je imalo znatan efekt na počinjenje zločina, ubistva, deportacije i progona u Bosanskom Šamcu, te da su bili svjesni da njihova djela pomažu u počinjenju zločina. Stoga ih proglašava krivično odgovornima za pomaganje i podstrekivanje na zločine u Bosanskom Šamcu. Vijeće nije pronašlo elemente odgovornosti za ostale zločine iz optužnice. Vijeće je ustanovilo postojanje udruženog zločinačkog poduhvata u kojem su učestvovali politički, vojni i policijski čelnici sa Ukrajine, Republike Srpske i Srbije. Međutim, smatralo je da se ne može izvan razumne sumnje tvrditi da su Stanišić i Simatović dijelili zločinačku namjeru s ostalim učesnicima UZP-a. Upravo je to jedna od ključnih tačaka na koju je tužilaštvo uložilo žalbu. Tarik Durmišević, Al Jazeera.